Gradska opština Medijana nastavlja da sprovodi program komunalnog uređenja na svojoj teritoriji. Počela je ugradnja nove tranše podzemnih kontejnera, a glavni cilj je povećanje komunalnog reda, kaže predsednik opštine Zoran Stojanović. U ovoj godini biće ukupno postavljeno 32 kontejnera, 22 će u ovom trenutku biti postavljeno, 10 ih je već postavljeno u prvoj polovini godine, a prethodne godine je bilo postavljeno 12 komada. Tako da ćemo na kraju ove sezone imati ukupno 44 podzemna kontejnera. Ovim želimo da povećamo komunalni red, da smanjimo znači i izvore neprijatnih mirisa, potencijalnih zagađenja, a na kraju i da jednu ružnu sliku poput vozova kontejnera sa smećem pored uklonimo sa naših ulica. Podzemne kontejnere za sada postavlja samo gradska opština Medijana, a nakon ugradnje o njima se stara javno-komunalno preduzeće Medijana. Za sada je samo opština Medijana iz svog budžeta finansirala znači postavljanje svih ovih kontejnera, tako da su trenutno samo na opštini Medijana. Bilo je nekih neformalnih razgovora, međutim realizacija još uvek nije ostvarena. Posle više intervencija komunalne policije koja je pisala kazne nesavesnim građanima, Nišlije se savesnije odnose prema postavljenim podzemnim kontejnerima, kažu iz javno-komunalnog preduzeća Medijana.